Ruska pešadija je uz podršku tenkova i aviona probila moćni centar ukrajinske odbrane na jugu Avdejevke, izbacivši ukrajinske oružene snage iz velikih uporišta oko ugostiteljsko-turističkog centra Carski lov. Potom su brzo napredovale duž ulica Černiševskog i Sportivne u pravcu zapada. Tu se ukopala, a Ukrajinci nisu uspjeli da je odbace nazad. Rusi su potom krenuli na bivšu bazu protivvazdušne odbrane, moćno sa juga, jugoistoka i jugozapada, ugrožavajući je i sa severoistoka. Da li po naredbi iz Kijeva ili samovoljno, ukrajinske snage su napustile položaje oko baze protivvazdušne odbrane. To je Rusima omogućilo da počnu napad na samu Avdejevku sa juga, koja je po periferiji slabije utvrđena. Ruske diverzantske grupe već su prodrle u sam grad. Ukrajinski vojni analitičari objavljuju mape i žale se na napredovanje ruskih trupa. Posebno ukazuju grupe ruskih tenkova i borbenih transportera sa velikim brojem pešadije nadiru iz Jasinovate i pokušavaju da se probiju kroz šumu u pravcu Saborne ulice. Nevoljno su priznali, na jugu grada u zoni privatnih kuća i industrijskog čvorišta severno od Carskog lova Rusi ostvaruju vidan napredak. Posle samo nekoliko sati ruska vojska je stigla do samog grada. Nejasno je da li će oslobađati ulicu po ulicu kao što je bio slučaj sa Bahmutom ili će Avdejevku uzeti u obruč i prisiliti njen garnizon da beži ili da kapitulira.